Pa tu ćemo vidjeti na kraju za rezultate. Rano je sad govoriti o tome. Mislim da će nam ove prve utakmice pokazati gdje smo i šta smo u odnosu na ostale ekipe u ABA ligi. I ovaj pripremni period je prilično dobro, rekao bih, prošao. Dobro smo trenirali, dobro smo igrali pripremne utakmice. Treba sad samo to nastaviti u prvenstvu. Što se mene tiče i Sandija, i mi smo sad zadnjih 10 dana, rekao bih, u punom treningu i nadam se da ćemo mi moći što prije vratiti se i pomoći ekipi u prvenstvu. Pretpostavljam da si pratio prošle godine Rogašku, odnosno spar sam na samom putu u ABA ligi. Kako ti se čini ekipa i šta možemo sutra očekivati? Pa odnosno prošlu godinu tu su možda 2-3 igrača ostala, tako da ekipa skroz nova, dosta mlada. Ja rekao da ćemo igrati prije svega na tu agresivnu, brzu košarku, da ćemo na taj način pokušati nadoknati to na iskustvo i očekujem dobru utakmicu i da pobjedimo. Navijači, vjerovatno. Navijače, pozivam da dođu, da nas podrže u što većem broju, jer i to će nam značiti, pogotovo mladim momcima koji nisu igrali do sada ovakvu takmičenju. Hvala, ako vi imate.